ove godine smo najprije krenuli sa realizacijom programa Stručna praksa za koji smo izdvojili 8,4 milijuna dinara. Zahvaljujući tim sredstvima uspjeli smo da angažujemo 36 volontera pripravnika koji će biti angažovani do aprila, maja mjeseca sljedeće godine. Program javnih radova za koji smo izdvojili 6 milijuna dinara je praktično završen ovih dana, tako da su svi javni radovi uspješno privedeni kraju. Sproveli smo program obuke za deficitarna zanimanja za tržište rada, prevashodno se tu mislilo na obuku za šivače koju smo realizovali u saradnji sa kompanijom E-Mirolja, tehničkom školom i ugovornom okružnom privrednom komorom Prirod. I ostao je jedan program koji treba da se tek realizuje, a to je program samozapošljavanja. Mi smo na početku godine ušli u taj zajednički dogovor sa nacionalnom službom da udružimo ove sredstva kada je u pitanju ovaj program, tako da smo na naših 3 miliona dinara uspjeli da dobijemo iz republičkog budžeta 2,4 miliona dinara i ukupan budžet za program samozapošljavanja iznosi 5,4 miliona. Zahvaljujući svemu tome, prethodnih dana donete su odluke vezane za realizaciju ovog programa i praktično to znači da ćemo dodeliti 27 subvencija za samozapošljavanje. Ono što sledi ovih dana jeste da sva ona lica kojima su odobrene subvencije završe određene radnje koje se tiču potpisivanja samog ugovora, tako da rok za potpisivanje svih ugovora vezano za ovaj program je 6. septembar i vrlo brzo ćemo nakon toga i svečano uručiti ugovore svima onima koji su dobili subvencije od strane grada i nacionalne službe. Ovaj program samozapošljavanja praktično predviđa obavezu svih onih koji su ušli u priču da najmanje godinu dana održavaju svoje poslovanje, da izmiruju sve svoje obaveze. Praktično ovaj program ne uslovljava izričito namenu korišćenja tih sredstava, već je to jedna svojevrsna podrška i pomoć svima onima koji žele da otpočnu sopstveni biznis.